Mi smo usvojili budžet za 2018. godinu u iznosu od otprilike 1.700.000.000 dinara, 750. Ali očekujemo da ćemo već početkom godine imati rebalans gde će najmanje 250 miliona prihoda koji će biti ostvareni tokom 2017. godine, a prenešeni u 2018. biti raspoređeni na razne funkcije i razne potrebe koje budžetski korisnici imaju. Da, rekao sam da je ovaj budžet okrenut ljudima zato što mislim da budžet grada Pirota zaista značajna sredstva izdvaja za podršku deci, roditeljima, korisnicima socijalne i materijalne pomoći, starijima, studentima, sportistima, nevladinim organizacijama, predškolskoj ustanovi, koja je znala i osnovnim i srednjim obrazovanju itd. itd. To su više milionski iznosi, možemo da govorimo o svakom iznosu pojedinačno, ali mislim da ni jednu kategoriju stanovništva nismo zaboravili, da svi imaju podršku u budžetu i da smo se maksimalno trudili da te novčane pomoći povećamo ili da ostane bar na istom nivou kao i prošle godine, a ono što je još bitnije da ih redovno isplaćujemo. Dakle, nema nikakvog kašnjenja u isplati bilo kakvih vrsta socijalnih davanja i bilo kakve vrste podrške ljudima i niti u 2017. niti će biti u 2018. Pored toga, podržavamo i poljoprivrednike, imamo podršku za javne radove, za samozapošljavanje, za stručnu praksu, za podršku pripravnicima i imamo čak i nove mere. Ove godine uvodimo nagrade za najbolje đake, odnosno đake koje idu na takmičenje republičkog karaktera za prvo, drugo i treće mesto, za najbolje studente i ove godine podržavamo dodatno kroz druge vidove, kroz inače druge vidove podrške zapošljavanju, jednu novu meru, a to će biti da plaćamo kamatu za kredite koje prodignu mala i srednja preduzeća i koje plasiraju pre svega za osnovna sredstva, ali o konkursu ćemo obavestiti javnost početkom sledećeg godine. Dakle, to je neka nova mera, jer se mera slična ili ista koju imamo u podršku poljoprivrednih gazdinstvima pokazala kao veoma dobra. Osim što mi kroz budžet plasiramo sredstva u poljoprivredu i u lokalni ekonomski razvoj, na ovaj način će banke plasirati još veća sredstva, a mi ćemo plaćati kamatu, dakle, ljudi će imati besplatne, da kažem, beskamatne pozajmice koje će upotrebiti za razvoj svojih preduzeća. Vi ste na neki način uporedili daleko veće budžete poput Beograda, Niša, Kragujevca. Evo samo to kad pogledamo, kako se mi recimo odnosu na njih proporcionalno, kako je budžet projektovan za narednu godinu? Pa vi treba da gledate budžet ne samo u apsolutnom smislu, nego i u procentualnom i u budžet po glavi stanovnika. Dakle, ako Beograd ima 1,5 milijuna stanovnika, a ima nekih 101 milijardu, koliko se ja sećam, budžeta, dakle, to je nešto da je 25-30 puta veći broj stanovnika nego Pirot, a budžet nije tako veći. Mi imamo 2 milijarde. Dakle, tu je nesrazmera i vidi se da mi imamo veći budžet po glavi stanovnika. Budžet Republike Srbije je 1100 milijarde, pa možete to podeliti sa, ne znam, 6,5 miliona stanovnika i vidite koliko je po glavi stanovnika ili ne znam, budžet Niša i Kragujevca. Mislim da budžet Pirota po glavi stanovnika je respektabilan, nije najveći u Republici, ali u gornjoj zoni se nalazimo, a to znači da privreda Pirota dobro posluje, da javna preduzeća ostvaruju dobre prihode i da mi dobro upravljamo budžetom. Zato sam ja to na sednici veća istakao kao jednu informaciju u Vesnicima. I očekuje se da će realno biti veći od 2 milijarde? Očekujemo da kroz rebalanse sledeće godine bude veći od 2 milijarde, jer mi smo, gledajući ovu 2017. godinu, usvojili budžet za 2017. u decembru, ali smo imali rebalanse u martu, u junu i imat ćemo sada ponovo u decembru. Dakle, tri rebalansa za 2017. otprilike isto toliko očekujemo i za 2018. i raspodelu najmanje 250, možda i više miliona dinara već u martu sledeće godine. Ja sam rekao da je ovo budžet koji pokriva bazične potrebe, dakle one stvari koje ne možete lako da doplanirate ili pozicije za koje ne možete lako da izdvojite dodatni novac tokom tekuće godine. Za infrastrukturu ili za neke druge stvari možete ili čekamo okončanje nekih konkursa, kao što su konkursi prekogranične saradnje, konkursi ministarstava gde treba da obezbedimo naše učešće i nije realno sada predvideti, ne znam, učešće u konkursima ministarstva ili konkursima prekogranične saradnje ako ne znate kako ćete proći. Zato sam rekao da smo obezbedili novac za bazične potrebe, a da ćemo kroz
2018. godinu obezbeđivati novac za pojedinačne projekte i za novu infrastrukturu koju planiramo da radimo.